Beda na bedu, grofica urnisala bivše zetove, nakon zajedničke fotke optužila Alibabu da plaća Janjuša. Bez dlake na jeziku, portal Pink.rs došao u posjed fotografiji na koju su Asmin Durčić i Marko Janjušević Janjoš, inače bivši partneri aktuelne učesnice Elite Aneli Ahmić. Inače, tokom Elite 7 Janjoš je vodio otvoren rat sa Asminom zbog Aneli, ali su nakon završetka realitija njih dvojica uspeli da izglade svoj odnos, te su po svemu sudeći sada više nego dobri. Oni su se zajedno fotografisali tokom ručka, a svoj komentar za portal Pink.rs dala je Jasmina Ahmić, Anelina majka. Beda na bedu. Asmin mu na TikToku gifta od 200 do 500 eura. Poručila je kratko Jasmina.